vidi da napredak nije htio replicirati već viđene znanstvene skupove, već napraviti jedan primjeren vremenu trenutku okolnostima i svome poslanju simpozi, znači nešto što neće listiti na druge simpozije, ne pisati svoju vlastiću dimenziju. Počnemo evo da kažem sa ovim svečanim dijelom, znači svečani dio otvaranja simpozija, to je uobičajeno da se simpozij negdje nešto otvori, da se to nešto svečano najavi, prijavi i tako dalje. I u tom smislu ja pozivam da kažem prvog našeg domaćina predsjednika podružnice Hrvatskog kulturnog društva Natura Petravnik, gospodina Želimira Uzelca, da počne to otvaranje. U staroj požutjeloj knjizi rođenih župne crkve Svetog Ivana Krstitelja u Travniku za godinu 1892. na rednom broju 70 zapisano je kaligrafskim slovima rukom travničkog župnika Juraja Kušeka na dan 9. oktobra 1892. rođen je Ivan, sin Antuna Andrić, odvornika i Katarine rođene Pejić Kućan.